Crvenkapica. Nekada davno u šumi živela je jedna mala devojčica koja se zvala Crvenkapica. To ime je dobila po crvenom plaštu koju je isplela njena baka. Jednoga dana baka se razbolela. Mama je spremila ručak i dala Crvenkapici da joj odnese. Izvoli, Crvenkapice, ovo je ručak za baku. Odnesi ovu korpicu baki, ali molim te, budi pažljiva. Idi pravo kod bake i ne skreći sa staze u šumu, jer tamo živi strašni vuk. Važi, mama, ne brini. Crvenkapica je uzela korpicu i krenula kod svoje bake da joj odnese ručak. Usput je videla prelepo cveće i rešila je da ubere jedan lep buket cveća za svoju baku. Svaki cvet koji je bio dubok